Prvi asfalterski radovi u novoj građevinskoj sezoni koji se realizuju na osnovu prošlogodišnjeg plana otpočeli su u Staničenju. Asfaltiran je sokak u ovom selu u dužini od 350 metara. Radove su obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Pored asfaltiranja u Staničenju se planirana i druga ulaganja. Asfaltira se još jedna ulica u dužini od 300 metara. Obišli smo mesnu kancelariju, mesnu zajednicu i prostorije gde dolaze lekari. Unutrašnje uređenje je u toku prethodnog perioda urađeno, to smo finansirali iz gradskog budžeta, a sada se dogovaramo da ove godine uradimo spoljašnost, odnosno fasadu ovog objekta. Naravno, uz pomoć komunalca smo dovezli kosačicu za fudbalski klub. Čuli smo da ima dobar fudbalski klub opštinske lige sa preko 30 igrača. Raduje me što vidim i decu. Pre nekoliko godina smo ovde napravili novu školu, 22 dece ide u tu školu, nisu samo iz sela Staničenje, ali bitno je da ta škola funkcioniše i naravno razgovarat ćemo sa mesnom zajednicom šta je to što još možemo da pomognemo. Izvođač radova na asfaltiranju u Staničenju koje finansira grad Pirot je preduzeće Kubik Trans. Prošle godine je ugovoreno, evo ove godine prevršavamo na početku građevinske sezone ulicu u dužini od oko 350 metara. Radovi su krenuli, kažem, prošle godine, rađeni su zemljani radovi, tampon, djelimično je postavljen ivičnjak i od pre neki dan su radovi nastavljeni. Dorađivanje tamponski sloj i evo danas prisustujemo asfaltiranju. Ugrađuje se asfaltna masa BNH16 u debljini od 6 cm, negde oko 1300 kvadrata će biti pod asfaltom, a vrednost ove investicije je negde oko 3,4 miliona dinara. Staničenje je jedno od najmnogoljudnijih sela u našoj opštini. Nastanjuje ga 310 stanovnika, ono što ohrabruje je i mnogo mladih. Ulaganje su, kaže predsjednik mesne zajednice, u vodovodnu i asfaltnu mrežu, ali... Vodovod je uložio određena sredstva, tako da smo dobili vodu i higijenski ispravnu i imamo je dovoljno. Dešava se da neka zbog kvarova ne stane, ali ima. Infrastruktura je isto tako bitna, što je jako dobro, da omladina u domu nije mogla da se zabavlja, s obzirom da je bilo sve propalo. Odradili smo ovaj dom i videli ste i sami, ja mislim da je zaista zadovoljavajući. Ovaj put nam znači, to je jedan deo puta, da kažem, glavnih puteva da se spoji selo. Vasić ističe da će se ove građevinske sezone raditi na mnogo lokacija u gradu i selima. Preko 200 miliona dinara grad Pirot će uložiti u asfaltiranje u gradu i selima tokom ovogodišnje građevinske sezone, ističe gradonačelnik Pirota.